Ja bih samo dopunio do nekle da smo u ovom periodu od kad smo kreirali tim na nivou bolnice odredili prioritet da funkcionišemo na neki način po tipu demetropolizacije medicine, pa samim tim i demetropolizacije procedura koje se u ovoj bolnici rade. Da bi to uspešno realizovali, ovo je bila neminovnost da se tehnički resursi poprave, a normalno to će da zahteva i popravljanje kadrovskih resursa. Što se hirurškog sektora tiče, za ovaj period smo napredovali prilično u smislu nabavke visoko sofisticiranih uređaja koji omogućavaju minimalno invazivni pristup naprednim laparoskopskim procedurama kao što je hirurgija kolona, što nam je u planu za 2005. Da bi se to realizovalo, i dijagnostika je neophodno da bude malo preciznija i da u ranijoj fazi dobijamo te bolesnike za operaciju, što takođe je zahtevno i tehnički i kadrovski. I na dobro smo putu da timski uvedemo ove procedure koje po nekim kriterijumima sekundarnom nivou možda i ne pripadaju, ali s obzirom da smo nastavna baza i da imamo potencijale kadrovske, a sad su se stekli i tehnički, na dobrom smo, kažemo, opet putu da realizujemo uvođenje ovih naprednih laparoskopskih procedura. Sama oprema je visoko kvalitetna i na neki način omogućava da se ove procedure bezbedno rade i da se ta visoko sofisticirana tehnika približi pacijentima na terenu opšte bolnice Pirot i da ne bude neophodno da se ide u ustanove višeg ranga. I nadam se da ćemo to uz pomoć komunikacije sa konsultantima iz određenih oblasti da u najkraćem mogućem roku realizujemo.